Maske Ninja kornjača, mini komandosi i komplet mini saobraćajnih znakova. Ne, nisu u pitanju pokloni preškolcima, priprema novogodišnjih paketića ili scenografija za tačku u cirkusu. U pitanju je poklon koji je gradski odbornik Srpske napredne stranke Aleksandar Mirković doneo za odbornike Saveza za Srbiju. Međutim, kako kaže, poklon nije uspeo da im uruči jer ponovo nisu bili na svom radnom mestu za koje redovno dobijaju platu. Poklone koje smo im spremili su odabrani u skladu sa vrednostima koje oni zastupaju i sa njihovom politikom koju nama i svim građanima Beograda predlažu već neko vreme. Od igračaka za decu do kineskih i turskih autobusa, vlast i opozicija nastavljaju međusobno da se optužuju ko je kriv za stanje u glavnom gradu. Mašući znakom Mercedesa i slikom Vučića kako kači Mercedesov znak na Ikarbusov autobus, predsjednik stranke Slobode i pravde Dragan Đilas rekao je kako je Mercedes ove godine otišao iz Srbije. Mercedes, koji 2014. po tvrdnjama Aleksandra Vučića je došao u Srbiju. Evo, ja vam pokazujem fotografiju ako je neko zaboravio. Je došao u Srbiju. Je došao u Ikarbus. 2019. je očigledno napustio Srbiju. Nakon vožnje autobusima preko najavljenog tunela kod ekonomskog fakulteta stiglo se do hladnih voda Save u Beogradu na vodi. Međusobne optužbe ređale su se jedna za drugom. Planirali su da danas usvoje plan detaljne regulacije za tunel ispod ekonomskog fakulteta, za koji nemaju nikakvu analizu efekata i koji isključivo služi da se otčepi njihovo privatno naselje Beograd na vodi, a koji će građane Beograda koštati blizu 200 miliona evra. Knjiga Bonton, koja se našla među poklonima upućenim opoziciji, trebalo bi da bude obavezna literatura i za vlast i za opoziciju, kako bi i jedna i druga strana naučile da prebacivanje odgovornosti s jednih na druge nije u maniru političke komunikacije, već da je prikladnija nekom reality programu. Dragan Todorović, Slobodna televizija.